Opšte udruženje preduzetnika Pirot dodelu priznanja najboljima u oblasti privrede i preduzetništva ove godine organizuje osmi put. Generalni sekretar udruženja Veroljub Mihajlović kaže da se ove godine manifestacija organizuje na nivou Pirotskog okruga. To su znači dvoje iz privrede i sedmoro iz preduzetništva, plus je jedna nagrada posebna koja svake godine dodeljujemo novinarima koji su najviše pratili privredu i preduzetništvo sa zlatnim perom za godinu koja je protekla. I kriterijumi su normalno bili pre svega uspešnost u poslu, investicije, učešće na sajmovima, zatim, što je najbitnije, broj za novozapošljenih i normalno planovi za naredni period u delu razvoja svog biznisa. Mihajlović kaže da je značaj preduzetništva veliki i da se ova priznanja dodeljuju u cilju afirmacije najboljih privrednika i preduzetnika. Ona su izuzetno značajna. Ako kažemo da Pirot ima 1400 preduzetnika, 1400, to je veliki broj ljudi. Recimo da svaki preduzetnik zapošljava minimalno dvoje ljudi. U proseku, to je znači 2800 ljudi. To je jedna velika snaga u privređivanju i to je deo koji može da ima perspektivu u razvoju privrede grada. Ove godine dodelu priznanja Opšte udruženje preduzetnika organizuje u saradnji sa Ugovornom okružnom komorom Pirot. Svečanost je u petak 4. oktobra u gradskoj upravi u 20 sati.